onaj ko istinski ispoznao tevhid, ko istinski ispoznao Allaha tabarika wa ta'ala u smislu tevhidu rububijeta, a to je da vjerujemo i da smo ubijeđeni da je uzvišeni Allah dželšanu gospodar, da je uzvišeni Allah dželšanu gospodar svega. Onaj koji je ubijeđen da Allahu dželšanu pripadaju istinska, da Allahu dželšanu pripadaju lijepa imena i svojstva koja su savršena, imena i svojstva savršenosti. Onaj koji je ubijeđen da jedino Allah dželšanu zaslužuje da se obožava. Znači, ko je tako spoznao tevhid, Allahu dželšanu jednoću, čije se srce ispunilo Allahom tabaraka wa ta'ala tevhidom, znači da tako kažem, znači taj čovjek u svemu, da kažemo kada je u pitanju priroda, prirodne pojave, on u svemu vidi, da kažemo, Allahu milost, ili vidi Allahovo dejstvo. Zato Allah dželešanu nas u Kur'anu, na primjer, nam napominje da je od njegovog stvaranja, da je od blagodati prema ljudima smjena dana i noći, da Allah dželešanu daje vjetrove, lađe koje plove morem i tako dalje. Zato vjernik, subhanallah, vjernik, kada osjeti vjetar, on osjeti Allahu tebarek wa ta'ala milost. I osjeti Allahu tebarek wa ta'ala moć. Zato što Allah tebarek wa ta'ala može da uništi ljude poplavama. Međutim, u isto vrijeme je učinio da je kiša Allahu tebarek wa ta'ala milost. Kada osjeti vjetar, osjeti kišu, osjeti ne znam ti šta, on osjeti Allahovu moć i osjeti Allahu tebarek wa ta'ala, osjeti Allahu tebarek wa ta'ala mudrost. I zato i svaku blagodat koju osjeti na sebi, kogod da bio uzrok tome, on tu blagodat pripisuje uzvišenom Allahu tebarek wa ta'ala.